U znak sećanja na početak drugog srpskog ustanka 23. aprila 1815. godine, Vojska Srbije obeležava svoj dan. Iako vojnički nije toliko značajan, drugi srpski ustanak predstavlja prekretnicu u formiranju moderne srpske države, a samim tim i vojske, koja je uvek bila uz svoj narod i delila njegovu sudbinu, ispisavši slavne stranice istorije. 23. april kao dan vojske proslavlja se od 2012. godine. Na intervidovskom poligonu Pasuljanske livade tradicionalno svečano je obeležen ovaj dan uz dodelu priznanja oficirima i vojnicima za rezultate u radu, ali i ustanovama i preduzećima sa kojima intervidovski poligon godinama uspešno sarađuje. Tako je bilo i ovoga puta u pravom prolećnom ambijentu, za razliku od prošlogodišnjeg kada je za praznik pao sneg. U svakom slučaju, vojska je spremna da odgovorno i savesno obavlja svoje dužnosti. Nož! Kiri! Na mestu, voljno! Mir! No! Pozdrav! Na le! Po! Gospodine Potvukoj, pripadnici Trgovinskog poligona Pasuljanske livade postali su pod odama Vojske Srbije. Reporter ga bavio Boško Kunovski. Oficiri, podoficiri, profesionalni vojnici i civilna lica, zdravo! Komandant intervidovskog poligona Pasuljanske livade, potpukovnik Nebojša Lojpur, čestito je pripadnicima vojske njihov dan i pozdravio prisutne predstavnike lokalnih samouprava Ćuprije i Despotovca, sveštenike Srpske pravoslavne crkve, kao i mnogobrojne goste iz ova dva grada. On je istakao da Vojska Srbije dočekuje svoj dan ponosna na ostvarene rezultate između dva praznika. Sam podatak da je u toku 2017. godine na poligonu boravilo 25.000 lica dokazuje da smo u potpunosti ispunili našu misiju. U proteklom periodu nastavili smo plodnu saradnju sa organima lokalnih vlasti, privrednim institucijama, nastavljena je plodna saradnja, što je i potvrda ugleda koji pripadnici naše jedinice Vojske Srbije uživaju. Uvjeren da ćete i u buduće uspješno i savjesno izvršavati vaše obaveze, želim vam dobro zdravlje, ličnu i porodičnu sreću, nove uspjehe u izgradnji i jačanju funkcionalnih sposobnosti i izvršavanju zadataka. Živela Vojska Srbije! Živela! Živela Republika Srbija! Živela! Pripadnicima Vojske Srbije praznik su čestitali i predsjednici opština Ćuprije i Despotovca Nino Slaverić i Nikola Nikolić. Vojska je uvijek bila stub odbrane naše zemlje. Svesni smo danas da razni strani faktori žele da destabilizuju područje gde mi živimo, ali politika koju vodi predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije je politika mira i politika stabilnosti. Samo uz takvu politiku možemo i ekonomski da napredujemo. Svima vama, vašim porodicama želim puno uspeha, a vama da svoje zadatke koje obavljate u mirnodopskim uslovima. Poštovani vojnici, u ime građana opštine Despotovac, kao i svoje lično ime, želim vam srećan dan vojske. Ujedno bih želeo da se zahvalim rukovodstvu poligona i komandantu koji ima izuzetno velikog razumevanja za odnose sa opštinom Despotovac, gde vojska značajno pomaže opštinu Despotovac kroz razne aktivnosti. Na istorijski značaj 23. aprila podsjetio je sveštenik crkve Svetog Georgija u Ćupriji Rajko Rajković. Želim da ovako podsjetim šta je u stvari taj praznik i taj dan znači, da je to sećanje na drugi srpski ustanak koji se dogodio na današnji dan po datumu, ali te godine je Vaskrs bio kasnije pa je to bio praznik cveti. I kažu da drugi ustanak je, kažu, u strateškom smislu i vojnom nije bio tako značajan kao prvi,
ali je doveo do velikih rezultata političkih, jer je od tada Srbija dobila svoju neku malu prvo autonomiju u okviru Otomanskog carstva, pa kasnije je to dovelo do kneževine Srbije, slobodne Srbije države i evo i do današnjih dana, hvala Bogu. Zastavnik Srđan Jovanović pročitao je čestitke koje su oficirima i vojnicima uputili predsednik Vučić i ministar odbrane Vulin, a zatim i naredbe o nagradama i priznanjima pojedincima i ustanovama. Komandant intervidovskog poligona Pasuljanske livade, potpukovnik Nebojša Lojpur, uručio je oficirima, vojnicima i civilnim licima na službi u Vojsci Srbije zaslužena priznanja. Učenici osnovne škole Vuk Karadžić pisali su pismo vojniku, a najbolji radovi nagrađeni su prigodnim poklonima. Nakon svečanosti održan je tradicionalni tehnički zbor, gde je gostima prikazan jedan deo naoružanja Vojske Srbije.